Ja sam Rima Hrnica, novinarka Centra za istraživačko novinarstvo iz Sarajeva i predavat ću o tome kako pisati za web i kako organizovati priču za online medije. Pa mislim da je važno u ovakvim treninzima krenuti od samog početka, odnosno od osnova novinarstva. Važno je naučiti mlade novinare i novinarke kako da pišu generalno, a samim tim kako da pišu za web. Dakle, poći od osnova šta je vijest, šta je lead i ostalo, da bi došli u tu fazu da predstavljamo neku multimedijalnu priču. Ono što se nadam da ću uspjeti prenijeti na ovom treningu polaznicima je to kako napisati vijest, šta su osnovni elementi vijesti, na koji način razmišljati u tome ako imamo određeni niz informacija, na koji način poredati te informacije, odnosno šta je priča u cijelom tom konceptu. Kod pisanja bilo kakvog i za web, za radio, televiziju, bilo šta je najvažnije znati šta želite da kažete, kome želite da kažete, šta želite da postignete time što ste rekli i na kraju da uvijek budete spremni da stanete iza onoga što ste objavili. Ako to niste, onda je bolje ne objavljivati prije.